Kancelarija Poverenika za zaštitu ravnopravnosti organizovala je tribinu na kojoj su prisustvovali predstavnici organizacija civilnog društva iz naše opštine. Cilj tribine bio je unapređenje kapaciteta organizacija civilnog društva u oblasti suzbijanja i sprečavanja diskriminacije. Do sada je saradnja Kancelarije Poverenika sa civilnim društvom bila dobra, ali je u manjim gradovima u Srbiji neophodno još rada na poboljšanju saradnje. Prosto na osnovu iskustva se zna da najviše pritužbe dolazi iz Beograda. A sigurno nije diskriminacija samo u Beogradu, nego je ona raširena pojava i zbog toga je potrebno da što više ljudi, a smatramo da je civilno društvo to koje je nekako najprijemčivije za tu vrstu edukacije, da oni dobiju dodatna znanja da bi mogli da pomognu građanima u svom okruženju da kada dođu u situaciju da misle ili da su stvarno žrtve diskriminacije, da onda mogu da tu celu proceduru pokrenu i da im oni budu podrška. Na tribini je predstavljen mandat i rad Kancelarije Poverenika na unapređenju ravnopravnosti, mehanizmi zaštite od diskriminacije, kao i postupanje po pritužbama građana. Da bi se mi mogli da postupamo po pritužbi, potrebni su nam neki dokazi koje govore o uzročno-posljedičnoj vezi između akta diskriminacije i ličnog svojstva. Koliko vidimo da moguće da ima diskriminacije, onda tu pritužbu i zahtjev za izjašnjenje šaljemo onom koji izvršio diskriminaciju. Znači, onom koji izvršio diskriminaciju kažemo sad se izjasnite na ove navode da li tačno da ste vi ovo radili, da ste vi diskriminisali tu osobu. Ovo se često dešava da druga strana uopšte ne poriče, nego on kaže pa to nije diskriminacija, ja sam to uradio. To je tačno, kao to nema veze sa diskriminacijom. Nakon toga poverenik daje mišljenje sa preporukom. Dakle, mi ne donosimo rešenje i ta naša mišljenja s preporukom nema tu elemenat izvršnosti, ali poverenik ima veliki autoritet i moram ono da kažem da je procenat izvršenja naših preporuka mnogo veći, znači mnogo više izvršena preporuka nego što nije izvršena. Ja mislim da je negde između 70 i 80% diskriminatori postupili po preporuci. Tribina je organizovana u okviru projekta Sprovođenje antidiskriminacionih politika u Srbiji. Realizuje se u 11 gradova i podržava ga Evropska unija.